Vreme za vreme, kada je temperatura ima 28 stepeni, mi se da vrte održanje. Danas kišne u Srbiji do 23-27 stupnje. I naravni dan mrnomorski 16 tep, za vikend kiša 16-24 stepeni mesta. Tako u Novom Sadu za vikend kiša takođe 20 stepena, a po nekih jutrah su mrnomorski s povrnom kišom. Nešto mi? Hvala mi će iskatnije. Mi će, dobro će. Dobro će. Dobro će mi će. Ja. Dobro će. Registrite 15 stepeni. Uoče pljuskovi i gledanju u slavu se u zapad vetra. Sa maglom. Ava kao što možete vidjeti sa maglom. I u glavnom gradu za vikend kiša sneg, znači stepen čini mjesta, također na ovom sada za vikend kiša stepena, zatim od ponedjeljak i utorak se omoča s kišom 26 stepeni u glavnom gradu. Izvini, otpor i kiša beli.